Assalamu alaikum djeco, ja se zovem Tarik. Išao sam da posjetim jednog rođaka koji je bolestan i sada se vraćam kući. Znate li da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neka je mir i spas Božji nad njim, rekao: kogod posjeti bolesnika, on korača dobrim putem koji vodi u džennet. Ja se nadam da će me Allah subhanahu wa ta'ala nagraditi za ovo dobro djelo. Nego stao sam ovdje da se malo odmorim i našao sam jednu lampu. Učinilo mi se kao da čujem neki glas iz te lampe. Hajde, pokazat ću vam. Subhanallah, šta je ovo? Tarik, ja sam duh iz čarobne lampe. Ispunit ću ti 3 želje. Kakve su ovo gluposti? Ja ne vjerujem da postoji neki duh iz čarobne lampe. Ko si ti? Tarik, ti si pametan dječak. Ne postoji Djeda Mraz, duh iz čarobne lampe i još mnogo drugih stvari koje su izmišljene za djecu. Ali zašto te onda vidim? Pa onaj koji je napravio ovaj animirani film je želio da se ja pojavim kako bi djeci bilo interesantnije, a ja moram govoriti samo istinu. Pa ću ti reći jedan vjerodostojan hadis, odnosno nešto što nam je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: idući putem neki čovjek jako je ožednio, pa kad nađe bunar, siđe u njega i napise vode, a zatim izađe. Kad odjedanput pas, od žeđi isplazio jezik i jede vlažno tlo. Ovog psa je snašla jaka žeđ, kao što je i mene bila snašla, reče taj čovjek, te siđe u bunar i napuni svoju cipelu vodom, a zatim je stavi u svoja usta da bi se popeo, te napoji psa. Uzvišni Allah mu se zahvalio i oprostio grijehe. Rekoše ashabi: Allahov poslaniče, zar u činjenju dobročinstva prema životinjama imamo nagradu? A on odgovori: u činjenju dobročinstva svakom živom hajvanu, životinji, čovjek ima nagradu. Subhanallah, neka je slavljen i hvaljen uzvišeni Allah. Kako je bio dobar taj čovjek kad je napojio psa i zbog toga mu Allah dželešanu oprašta grijehe. Da, Tarik, naša vjera Islam je vjera milosti. Ta milost nije ograničena na ljudski rod, nego ona obuhvata i blagost prema životinjama. Islam postiče muslimana da bude milostiv prema ljudima i prema hajvanima, odnosno životinjama. Čuli ste, djeco, uvijek budite ljubazni, dobri i milostivi i prema ljudima i prema životinjama. Ja sad moram da se vratim kući da ne bi brinuli mama i babo. Assalamu alaikum.